intervju o ovome. Pokušavam samo nekako organizirati ja poslušam doista To je dobro pitanje, ali znate što, kad smo radili na scenariju, već tih 8 epizoda je bila skraćena verzija. Znate, kad radite ovo što ste rekli, nikad radite neći život. Ja samo o sebi razmišljam, na primjer, ako bi sad išao, naravno, ne uspoređujem se čisto govorim. Bilo bi jako teško što uzeti, što odabrati, tako dalje. General Gotovina, ako pogledate, film je jedan užasno bogat život. Samo od rođenja pa dalje, mislim, te nesreće koja se dogodila s njegovom majkom. Vi možete toga napraviti. Kako se jedan dječak od 10 godina osjeća onako što se tako nešto uzeti. Mislite, evo za to. To vam je film. Psihološka drama, samo na to ukazuje cijeli. Mislim, tako da ne mogu vam odgovoriti na to pitanje. Napravili smo u ovim datim filmima koje smo sami sebi zadali zbog trajanja, naravno, svega skupa. Uvjeta, to što smo napravili, mislim da je film da kaže jednu sugesnu priču i serija će naravno u slučaju serija će genija, će reći laganije, ja bih rekao, mislim da će mislim da smo napravili dobar posao za rad. Ja sam zabavan. Njegovu godinu sa sigurno zapravo privodi. Marija! Da ste svjesni i dali do... Znate što, gospodin Doljak je malo prije odgovorio na to vaše pitanje. General Gotovina je jedna identična osoba i došao iz susreća s ljudima. I točno ovo što je Komči rekao, to je ono rekao, svi imamo svoje sudbine, svi imamo svoje karme, svi mi znamo što smo napravili. Pred Bogom je samim sobom. Ja znam što sam napravio u vašem životu, vi znate što ste napravili u vašem životu. To ne nosite, to ne možete ispred samog sebe izgledati. To je dobra stvar.